Ja sam jako, jako sretan što biti tu opet. Već posao, izabim s vama, sam učim vam sva palavra. I želim da nas Gospod jednostavno blagoslovi svojom riječi u ovu večer. Na ovom večer možete vijemo aqui, que eu estive aqui, nós falamos sobre um Deus de amor. Prošli puta kada sam bio ovdje, govorili smo o jednom Bogu koji je Bog ljubavi. Um Deus que viu os efeitos do mundo, viu os problemas das pessoas. Onaj Bog koji je jednostavno vidio probleme u svijetu i probleme svake osobe po na osobu. I a única forma de consertar esse problema. I onda da bi riješio taj problem, da bi ga pomirio. Era entregando ao perfeito. Onda je stvorio i dao je nešto savršeno. Para que pudesse suprir todos esses problemas. Što će moći pokriti sve te probleme. I o que Deus tinha perfeito em suas mãos. I znači Bog je stvorio nešto savršeno u svojim rukama. Era seu filho Jesus Cristo, seu único filho. A to je njegov sin Isus Krist, njegov jedini sin. Então ele entregou seu filho para que pudesse morrer por nós. I onda je predao tog sina da bi mogao umrijeti za nas. I todos os nossos problemas do espírito, da nossa alma, fossem resolvidos. I onda svi naši problemi, problemi naše duše i našeg duha su bili riješeni. Nós acabamos de orar a oração do Pai Nosso. I znači kad u stvari govorimo i kad smo molili sada ovu molitvu Oče naš. Uma parte da oração fala seja feita sua vontade. I onda jedan dio te molitve govori neka bude tvoja volja. I a vontade de Deus é que todos sejam salvos. A volja Božja je da svi ljudi budu spašeni. A vontade de Deus é que todos sejam curados. I volja Božja je da svi ljudi budu iscijeljeni. A vontade de Deus é que todos voltem para Ele novamente. I volja Božja je da se svi ljudi ponovno vrate Bogu. I hoje vamos falar desse Deus novamente. I danas ćemo ponovno govoriti o tom Bogu. I de um Deus que lança semente. O jednom Bogu koji u stvari sije sjeme. I essa semente é a palavra de Deus, a Bíblia. A to sjeme je riječ Božja ili Biblija. Onde nós encontramos um manual para vivermos a nossa vida da melhor maneira possível. I ovdje nalazimo jedan priručnik kako da živimo ovaj život u ovome svijetu na najbolji mogući način koji je Bog predvidio. Ma znaš da vam će biti. Ali usprkos tome svi znamo da je to nekad teško. Vamos ver Evanđelje po Marku. Pročitat ćemo Evanđelje po Marku, 4. poglavlje. Queres que yo leo? Da. 3 do 9. Znači 4. poglavlje Evanđelje po Marku od 3. stiha do 9. Poslušajte, iziđe sijač da sije. Dok je sijao, neko zrno pade kraj puta i dođoše ptice i pozobaše ga. Neko pade na kamenito tlo gdje bi plitka zemlja. Ono brzo izniknu jer nije imalo duboke zemlje. A kad sunce iziđe u venu i jer nije imalo korijena, sasuši se. Neko opet pade u trnje i trnje uzraste i uguši ga, te ne donese roda. Neka napokon padoše na dobru zemlju, iznikoše, uzrastoše i donesoše rod. Jedno 30-orostruk, drugo 60-orostruk, treće 100-orostruk. I nadoda, tko ima uši, neka čuje. Tko ima uši, neka čuje. Jezus, jesu vam si na mjestu Jezus? Znači ovo je jedna pripovijest koju Isus propovjedao. I na domu nos aprofundar um pouco mais no que Jesus está trazendo aqui para nós. E mi ćemo malo dublje ući u to što Isus nama želio pokazati kroz ovu riječ. Vamos orar? Pomolit ćemo se. Senhor Deus, Pai. Oče naš. Que o Senhor, Pai, possa estar nos abençoando nessa noite. Molimo te jednostavno za tvoj blagoslov ovu večer. I que essa palavra possa vir de encontro ao nosso coração. I da ova riječ jednostavno može susresti naše srce. Que possamos ser transformados pela tua palavra. Da možemo biti transformirani po tvojoj riječi. Senhor, usa minha vida nessa noite. Gospodine, ti uzmi naše živote ovu večer. I que o Senhor possa, Pai, nos abençoar nessa noite. I da jednostavno nas blagosloviš ti, Oče, ovu večer. U nome de Jesus Cristo. U imenu Isusa Krista mi to molimo. Amen.
Jesus começa essa palavra falando, ouçam. Isus započinje ovu riječ govoreći. Ouçam. Poslušajte. Poslušajte. I termina no verso 9, dizendo, neka, ko ima uši. A zadnji stih kaže i na dodat, ko ima uši, neka čuje. I ouvir je uma coisa que todos querem. Todos querem ser ouvidos. Perdão, todos querem ser ouvidos. Quando eu falo algo, eu quero que a pessoa ouça o que estou falando. Znači, svi mi želimo da nas drugi slušaju. Kad ja nešto govorim, ja isto tako želim da me netko drugi posluša ono što imam za reći. Quando a mãe pede para um filho fazer algo, kad majka želi da dijete nešto učini, ela espera que ele ouça, ona prvo posluša da on čuje ono što mu govori, mas ela só vai saber se ele ouviu, se ele fizer algo. Ali ona isto tako želi da nakon toga što on to čuje, da on to i učini. I je isto što Jesus traz aqui para nós. I to je ono što Isus nama želi pokazati kroz ovu usporedbu. Ouvir je reagir. Znači, čuti isto tako znači i reagirati na ono što ste čuli. I slušati znači ono, reagirati na ono što ste čuli. Se eu pedi pra você comprar uma banana. Kad bi ja tebe zamolio da mi kupiš jednu bananu. I você tá no mesmo lugar i non puoi comprar banana. I možda ti odeš na neko mjesto, ali ne kupiš bananu. Porque você não ouviu. Zato jer jednostavno me nisi poslušala. Mas tem pessoas que falam, não, eu ouvi o que você falou. Ali, znate, ljudi često puta kažu, ali ja sam čuo ono što si mi ti rekao. Mas essa pessoa ouviu palavras apenas. Ali ta osoba je možda u stvari čula tu riječ uzaludno. Entrou pelo ouvido e saiu. Kroz jedno uho je ušla, a kroz drugo izašla. Mas o que Jesus quer trazer para nós é, aquele que ouve tem que fazer algo. Por aquilo que ouviu. Ali Isus ovdje nama želi pokazati da ono što čujemo, da on želi da jednostavno to počnemo prakticirati, da to počnemo činiti. I Jesus va falar isso conosco, reagir nesse texto, reagir a sua palavra. I ono što Isus u stvari želi nas naučiti kroz ovaj tekst je da jednostavno reagirati, znači poslušati njegovu riječ. I existe várias reações. Existem várias reações, várias formas de reagir. Znači, postoje brojni načini na koje mi možemo reagirati na Božju riječ. Eu posso pedir para você algo, fazer algo para mim, e você falar não ou sim. Znači, ja tebe mogu zamoliti da nešto učiniš za mene, a ti mi možeš reći da ili mi možeš reći ne. São dois tipos de reação. Dakle, postoje dvije opcije na koji način ti možeš reagirati na nešto na što te ja zamolim da učiniš. Uma boa i uma ruim. Jedna je da, jedna je ne. Então vamos ver quais foram as reações que as pessoas tiveram aqui nessa parábola de Jesus. I sad ćemo vidjeti koji su to razlozi koje bismo mi trebali vidjeti u ovoj riječi Bože. Jesus fala sobre o semeador, que é Deus. Znači, Isus govori o sijaču, koji je Bog u ovoj priči. Deus fala sobre o solo. Isus, znači, govori, odnosno Bog govori o tlu. Que é o coração do homem. Što je srce ljudsko. I fala sobre semente, que é a palavra de Deus. I onda govori o sjemenu, a to je riječ Božja. Vamos ler o verso 14. Pročitat ćemo 14. I 15. 14. i 15. stih. Sijač sije riječ. Oni kraj puta gdje se riječ sije, jesu oni koji su netom čuli riječ i odmah dolazi Sotona i oduzme riječ koja je posijana na njivi. Deus lançou a sua semente a beira do caminho. Znači, ovdje sijač sije riječ i onda postoje oni koji su pored puta. É a primeira pessoa que é o solo, mas é a primeira pessoa que recebe essa palavra de Deus. I znači prvo tlo, u stvari o kojem ovdje Isus govori, jesu oni koji su kraj puta. I aqui nós podemos ver uma pessoa que quer viver o seu próprio caminho. I ovdje možemo vidjeti jednu osobu koja je u stvari nastavila živjeti svoj vlastiti put ili svoj vlastiti život. Pessoa que não quer receber conselhos, não quer ouvir conselhos de quem está próximo. To je osoba koja u stvari ne želi primiti pomirenje, ono o kojem Bog govori. Pessoas que não param para pensar se aquilo que Deus falou é bom ou não. To su osobe koje ne zastanu i ne razmisle o tome da li ono što je Bog rekao je dobro ili nije. Pessoas que no primeiro momento, como
a palavra de Deus. To su osobe koje u prvom trenutku kad čuju riječ Božju, imediatamente, na mesma hora, odmah u isti trenutak, no, oni kažu ne. Non quero isso. Ne, ne želim slušati non ovo. Non quero isso. Isso não faz parte de mim. To nije dio mene, to meni ne treba. Isso não vai fazer nada bom. To mi neće donijeti ništa dobro. E o inimigo se aproveita, o diabo se aproveita, como diz o texto. I onda đavo, odnosno naš neprijatelj, iskoristi to, kao što kaže ovaj tekst. Vai lá e retira aquilo. I onda dolazi i oduzme riječ. I nós temos visto muitas pessoas assim. I možda smo vidjeli mnoge osobe takve. Pessoas que falamos, Deus te ama. One osobe koje možda govore, da, Bog nas voli. I a pessoa fala, não, quero saber de Deus. Ali onda opet s druge strane, ali sad ja više ne želim znati o Bogu. Ma, Deus tem nada bom para mim. Jer Bog nema ništa dobro za mene. Mas como, você nem ouviu o que eu tenho para falar? Ali kako ti to možeš reći kad nisi ni uzeo vremena da bi čuo ono što je on rekao? Esse é o primeiro solo. To prvo tlo. Esse é o primeiro coração. To prvo srce. É aquele coração duro. Je ono srce koje je tvrdo ili kruto. É como asfalto. Je, ono je kao asfalt. Que nada penetra. I ništa ne može proći kroz njega. Nada pode ir mais profundo. Ništa ne može pustiti svoje korijenje dublje. Pa fechado. Jednostavno je stisnuto. E existem pessoas assim. I postoje takve osobe. Que não querem saber de nada. Koje ne žele znati ni o čemu. O segundo solo, drugo tlo, o segundo coração, drugo srce. Stih 16 i 17. Isto tako, posijani na kamenito tlo jesu oni koji kad čuju riječ, odmah je primaju s radošću, ali nemaju u sebi korijena, nego su nestalni. Na to kad dođe nevolja ili progonstvo, zbog riječi s mjesta podlegnu. Nesse segundo coração, to drugo srce, nós temos uma outra reação. Imamo jednu drugu reakciju. Nós temos aí um coração que aceita essa palavra. Imamo jedno srce koje u stvari prihvati na početku riječ Božju. I esse coração aceita com muita alegria. I onda kad prihvati riječ Božju, u početku je vrlo veselo. I aquelas pessoas em todos os momentos, é glória a Deus, aleluia. I da će vam biti obično one osobe koje ćete vidjeti na početku kad se obrate, da neprestano govore haleluja, slava Bogu, haleluja. Deus é muito bom. Bog je jako dobar. Caiu alguma coisa no chão, Deus, não, Deus está abençoando. Ne, što god da učinimo, Bog će to blagosloviti. E essas pessoas só querem saber de promessas de Deus, aquilo que é bom da palavra de Deus. I onda te osobe jednostavno žele živjeti ta obećanja Božja, ono što je dobro iz Božje riječi. Mas essas pessoas essas pessoas não têm vivem na superficialidade. Não vivem, não têm intimidade com Deus. Ali to su osobe koje jednostavno žive u površnosti u odnosu sa Bogom, nemaju intiman odnos sa Bogom. São pessoas que vão para a igreja. To su osobe koje dolaze u crkvu. I ouvem a palavra do pastor. I slušaju onu riječ koju pastor propovijeda. I aquele é o único momento que aquela pessoa abre a Bíblia. Ali to je jedini trenutak kad ta osoba otvori Bibliju. Aquele é o único momento que a pessoa escuta louvores, músicas. I to je možda jedini trenutak u kojem ta osoba sluša glazbu možda Božju. É o único momento que a pessoa adora Deus. Ili kad obožava Boga. I quando chega em casa. I onda kad dođe kući, durante uma semana, kroz cijeli tjedan, non pega Bibliju, uopće ne otvara Bibliju, non fala con Deus, non ora, ne razgovara s Bogom, ne moli, non tem intimidade, jednostavno nema intiman odnos sa Bogom. Esse solo pedregoso, to kamenito tlo, é um coração que essa pessoa não cultiva. A palavra de Deus no seu coração. I to je jednostavno srce, znači ljudsko srce koje, mi bismo to rekli, ne kultivira Božju riječ u svom srcu. Znači ne brine se da neprestano uzgaja ili kultivira tu riječ Božju u svom srcu. Quando nós pegamos uma planta pequenininha no chão. Jer znate, kad mi posadimo jednu malu biljku u tlo, nós podemos
puxati bez facilidade. Uhum, možemo je iščupati bez bilo kakvog problema, znači kad je ona mala. Porque não tem profundidade. Jer jednostavno nema dubok korijen. Mas é difícil a gente pegar uma árvore grande e querer... Ali vrlo teško je iščupati ogromno drvo. Porque aquela árvore tem profundidade. Jer to drvo ima duboko korijenje. Ja upravo tako je s koracom. Upravo tako i sa našim srcem. É uma pessoa que ouviu falar de Deus. Odnosno sa tim kamenim srcem. Znači to je osoba koja je čula riječ Božju. I pra ela tudo je bom, tudo je bonito. I za nju je sve dobro, sve je predivno. I ela só quer ouvir aquilo. I ona jednostavno želi samo čuti o tome. Mas quando ela escuta alguma coisa que não é boa pra ela... Ali kad počnete s njom razgovarati o nečemu što se njoj baš ne sviđa, što nije baš dobro za nju... Ela não fica mais com Deus. Ona jednostavno više ne dolazi k Bogu. Como diz a palavra, seca a palavra. I kao što ova riječ kaže, ona im postane... Seca semente que foi lançada. Jednostavno njeno srce postane kameno, zatvoreno za riječ Božju. Porque a vida je difícil para todos. Jer život je težak za sve nas. Jesus vai falar que seria difícil para nós que somos cristãos. I Isus nam je čak to obećao da će nam biti teško u ovome životu, čak i nama koji smo kršćani. I onda kad imamo osobu koja jednostavno nema to, taj dubok intiman odnos sa Bogom, znači svaka, bilo kakva okolnost teška u njenom životu dovešće do toga da se jednostavno udalje od Boga. I onda takve osobe jednostavno napuštaju vjeru. Po falta de profundidade com a palavra de Deus. Jednostavno zbog nedostatka dubokog odnosa s Bogom. I treće tlo ili treće srce o kojem nam govori riječ. 18. stih i 19. Ima drugih koji su posijani u trnje. To su oni koji su čuli riječ, ali svjetske tjeskobne brige, varavo bogatstvo i požude za svim ostalim navale te uguše riječ i ostanu bez ploda. Primeiro solo, prvo tlo, era durísimo, muito duro, nada entrava. Je bilo jedno tvrdo tlo, jednostavno ništa nije prolazilo kroz to tlo. O segundo já era um pouco bom. Drugo je čak bilo malo bolje. Tinha pedras. Čak je imalo nešto da se može primiti ta biljka. I esse terceiro, a ovo treće é um solo bom. Je jako dobro tlo. Mas tem espinhos nesse solo. Ali postoje određeni problemi u tom tlu. Jesus vai dizer que nessa terra, nesse solo, existem como se fossem plantas que não dão frutos. Znači, u tom tlu jednostavno postoje također biljke koje jednostavno nisu plodonosne. Essas plantas, esses espinhos, se crescerem, vai sufocar essa semente. I onda jednostavno te biljke koje ne rađaju ploda u tom tlu, jednostavno one toliko rastu da uguše ovu biljku koja je posijana i koja bi trebala roditi rod. I essas plantas, esses espinhos que estão ao lado, representam as nossas preocupações da vida. A sve te biljke, znači koje rastu oko te biljke koja je posijana u to tlo, predstavljaju, znači koje guše tu riječ, one predstavljaju naše okolnosti i probleme u životu. É o nosso trabalho. To je naš posao. São os nossos estudos. To je naš fakultet. Tudo que está em volta de nós. To je sve ono što jednostavno nas neposredno uključuje, što je uključeno u naš život. I kad Jezus fala pra nos, I ono što nam Isus ovdje poručuje, toma cuidado com o que está sua volta. On nam jednostavno govori, pazi od se svih tih stvari koje su na tvom putu i oko tebe. Porque se você focar primeiramente, colocar em primeiro lugar na sua vida essas coisas que são à sua volta. Jer ako ćeš ti prvenstveno u svom životu usmjeriti svoj pogled na sve te stvari koje te okružuju, sve te probleme. Essas coisas vão te sufocar. Te stvari će jednostavno s vremenom ugušiti. I você não vai ter mais vida com Deus. Ugušit će riječ i ti jednostavno ćeš prestati imati život sa Bogom. I muitas vezes esse solo, esse coração, i to tlo, to srce, fez ao contrário.
não fez o correto. Uhum. Esse solo priorizou as coisas que estavam do lado, valorizou o que estava ao redor dele. E znači to tlo, znači to srce, jednostavno ono stavlja veću vrijednost na stvari koje ga okružuju nego na samu Božju riječ. Eu não estou dizendo que nós não devemos trabalhar. To doduše ne znači da ne trebamo raditi. Da ne bismo platili, da ne trebamo studirati. Não estudar. Mas nós temos que ter prioridades em nossa vida. Ali jednostavno trebamo naći prioritete u svom životu. E a palavra de Deus diz, buscar em primeiro lugar o reino de Deus. Jer riječ Božja kaže, tražite najprije kraljevstvo nebesko. E as outras coisas Deus vai acrescentando. A sve ostale stvari Bog će nadodati. Mas não, esse solo não quis buscar primeiro a Deus. Ali ne, ovo tlo nije željelo prvenstveno tražiti Boga. Esse coração só queria o trabalho. Ovo srce jednostavno samo voljelo svoj posao. Porque ele queria ganhar 50 milhões de kunas por mês. Jer je željelo da raditi nekoliko miliona kuna na mjesec. Mas esses milhões de kunas não vai pagar sua salvação. Ali jednostavno ti milioni kuna neće platiti tvoje spasenje. I esse solo bom, i to tlo koje u stvari je dobro, mas que existe problemas na nosso redor, ali zbog tih problema koje ga okružuju, esses problemas, se nós não soubermos cortar esses problemas, eles vão nos distanciar de Deus. I ako jednostavno mi počinjemo se previše okretati prema tim problemima i koncentrirati na njih, oni će nas jednostavno odvajati od Boga. Como um jovem de 18 anos, que vai para a faculdade, i para ele agora é só faculdade. I to je kao kad imamo mladića koji sad krene na fakultet ili neku mladu osobu i onda jednostavno njegov fokus cjelokupan je samo na tom fakultetu. Ele não quer mais saber de ir para a igreja. On jednostavno više ne želi ići u crkvu. Se pergunta ele, cadê você, meu irmão? Onde você estava? E onda kad ga pitate, pa gdje si bio, brate? Ah, estava estudando. Ah, ja sam učio. Muita coisa para estudar. Imam jako puno stvari za učiti. Mas será que nós não temos, será que ele não tem duas horinhas na sua semana para ir na igreja ou... Ali to nije istina da jednostavno ne možeš odvojiti dva sata u tjednu da bi došao u crkvu. É porque não prioriza Deus. To je jednostavno zato jer on ne stavlja Boga kao prioritet u svom životu. I to je zato jer Bog njemu nije na prvom mjestu u životu. I u quarto solo. I ono četvrto tlo. U quarto coração. Četvrto srce. U 20. 20. stih. Ima ih koji su posijani na dobru zemlju. Oni slušaju riječ, primaju je i donose plod. Jedan 30-rostruk, drugi 60-rostruk, treći 100-rostruk. Ja ne sumnjam da ovo tlo također ima probleme. Jer ne postoji savršeno tlo. Jer tlo postaje savršeno samo kad mi počinjemo ga obrađivati. Você vai fazer uma plantação. Jer ako želiš posaditi nekakvu biljku, napraviti plantažu, precisa limpar. Prvenstveno moraš, znači, počupati travu, odnosno korov. Pra que tem uma boa plantação, pra que tudo dê frutos. Da bismo uopće mogli imati tlo, da bi nekakve plodove mogli izrasti iz tog tla. I o texto vai trazer que esse solo frutificou. I kaže u ovom stihu da je to ono tlo koje donosi plodove. Mas quando eu olho para esse texto, eu imagino que esse solo teve muito trabalho até frutificar. Ali kad ja čitam, znači, ove stihove i kad molim nad tim stihovima, ja jednostavno isto tako razmišljam o tome da bi ovo tlo donijelo ploda, da je potrebno jako puno na njemu raditi. Talvez quando a palavra chegou, quando a semente chegou nesse solo. Jer možda kad je došla ta riječ u to tlo, odnosno sjeme kad je posijano. Tinha pedras ali. Tinha pedras, rock. Možda je imalo samo kamenje. Como segundo. Kao i drugo, kao i ono drugo, kamenito tlo. Mas ele viu que aquela pedra ia atrapalhar aquela semente.
Ali onda jednostavno ono je vidjelo da Bog je vidio da jednostavno, odnosno mi moramo uvidjeti da bismo mogli nekakve plodove izroditi, da to kamenje moramo maknuti. Precisamos tirar as pedras. Moramo pomaknuti kamenje, znači moramo obraditi tlo. Porque com essas pedras não tem profundidade, não tem intimidade. Jer sa tim korijenjem nema dubine, nema intimnosti. Então ele tirou essas pedras. I onda trebamo maknuti to kamenje. Mas só que todos têm problemas em sua volta. Jer svi mi ako se okrenemo oko sebe imamo probleme. E esse coração também tinha. Esse solo também tinha várias plantas. I ovo srce, ovo tlo također ima probleme oko sebe, one biljke koje su gušile riječ također. Mas esse solo, esse coração priorizou a palavra de Deus. Ali ovo tlo, ovo srce je ono koje je stavilo Boga kao prioritet u svom životu. E o único resultado que nós temos quando nós priorizamos a Deus? I jedini rezultat koji mi imamo kad stavimo Boga kao prioritet u svojim životima? É dar frutos. Je plod Boži. Quando nós priorizamos um pé de laranja, quando nós limpamos e cuidamos com muito carinho, kad jednostavno mi kultiviramo to tlo, kad brinemo se za njega, kad sadimo u njega, kad ga obrađujemo, aquilo vai dar muitos frutos. Bog će jednostavno donijeti plodove. Porque vai ter profundidade, vai ter intimidade com Deus. Jer ono će imati jedan dubinski odnos i intiman odnos sa Bogom. I vai ter prioridade. Deus está em primeiro lugar na sua vida. I ono će imati prioritet u svom životu, a to je Bog će biti uvijek na prvom mjestu u njegovom životu. I Jesus termina dizendo. I onda Isus završava tako što kaže. Tko ima uši? Tko ima uši? Uši, neka sluši. Neka. Amen. Amen. I então nós vemos quatro tipos de solo. Dakle, ovdje vidimo četiri tipa zemlje ili tla. I um foi o melhor, foi o que deu fruto. Prvo je bilo ono koje uopće nije imalo fruto. I znači to zadnje je bilo u stvari ono koje je donosilo jedino plodove. Ele fez o que tinha que fazer para que desse frutos. I onda je on nama pokazao što je potrebno da bismo mi činili, da bismo imali te plodove. Ele ouviu a palavra de Deus. To tlo jednostavno je slušalo riječ Božju. Esse coração ouviu a palavra de Deus. To srce je čulo riječ Božju. E como nós falamos no começo, ouvir é reagir. I kao što smo rekli na početku, čuti znači reagirati. Então ele ouviu a palavra. I onda to srce je čulo riječ. E fez tudo para que aquela palavra pudesse frutificar no seu coração. I onda je učinilo sve da bi ta riječ mogla donijeti plodove u njegovom srcu. E agora nós temos um coração bom com frutos. I sad imamo jedno srce na posljedku koje je dobro i koje ima plodove. E agora é hora desse coração compartilhar esses frutos. I onda dolazi vrijeme da to srce podijeli svoje plodove. I nós vamos aprender com esse mesmo texto. I mi ćemo to naučiti upravo kroz ovaj tekst. Porque o semeador desse texto. Jer sijač u ovome tekstu. É Deus. Je Bog. I é muito interessante quando nós olhamos para esse texto. I jako je interesantno kad čitamo ovaj tekst. É que Deus semeou. Da Bog je sijao. I ele não escolheu o tipo de solo. I on nije birao tip tla na koji će sijati. Ele semeou para todos. Već je sijao svima. I agora? I sada? Deus sabia que um coração ia rejeitar. I Bog je znao da će postojati neko srce koje će ga jednostavno odbiti. Muito duro. Koje će biti tvrdo. O segundo. Não ia dar muito certo. Drugo koje neće biti tako ozbiljno sa Bogom. O terceiro, os problemas da vida não ia deixar ele à frente. Treće, koje zbog problema u svom životu jednostavno će se odmaknuti od Boga i više neće ići sa njime. Ele sabia que tinha um tipo de terra que ia frutificar. A isto tako je znao da postojaće jedno tlo koje će donijeti plodove. Mas ele não deu só para esse tipo de terra que ia frutificar. Ele não jogou a semente só no solo que ia dar certo. Ali Bog znači nije sijao samo za ovo posljednji tip tla, znači samo za ovo koje će donijeti plodove. Ele deu para todos. Već je dao svima. Ele semeou em todos os tipos de solo. On je sijao svoju riječ, odnosno svoje sjeme na sve vrste tla.
I ao redor de nós, i sada kad gledamo to, nós vemos pessoas assim. Vidimo com vários tipos de coração. Vidimo znači osobe sa različitim tipovima srca. E será que nós temos feito como Deus, semeando em todos os corações, falando a palavra de Será que nós temos feito como Deus, falar a palavra dele para todos? E možda mi imamo, znači, vjeru za Boga, da jednostavno možemo govoriti njegovu riječ svima. Ou nós temos escolhido em qual tipo de pessoa vou falar? Ili možda samo biramo, znači, tipove osoba kojima ćemo propovijedati njegovu riječ. Essa não é a nossa missão. Ali to nije naša misija. A nossa missão é falar a palavra de Deus. Naša misija je da jednostavno propovijedamo riječ Božju. A nossa missão é compartilhar os frutos. I naša misija je da podijelimo plodove. Todos aqui já comeram laranja. Svi koji ste ovdje ste već probali naranđu. A laranja tem muita semente. Naranđa ima puno sjemena. Mas só que não dá só uma laranja no pé de laranja. Não é só uma laranja que tem na árvore. Ali neće samo jedna, znači naranđa činiti cijelo drvo. Nós temos uma árvore. Već jednostavno imamo drvo. Que dá muitas laranjas. Koje daje puno plodova, odnosno naranđi. I dentro de uma laranja. A u jednoj naranđi. Nós temos muita semente. Imamo više sjemena. I assim que Deus faz conosco. I to isto tako Bog čini sa nama. Quando nós ouvimos a palavra de Deus. Kada mi čujemo tu riječ Božju. I quando nós reagimos. I kad reagiramo na tu riječ. Para que essa palavra frutifique. Da bi ta riječ bila plodonosna, da bi se ona množila. Nós temos que compartilhar. Onda je možemo i podijeliti. I a minha... O que eu penso sobre esse texto, na minha vida. I ono što ja mislim o ovom tekstu za moj život. É que muitas vezes eu já escolhi para quem eu ia falar a palavra de Deus. Je u stvari da sam često puta ja sam izabirao kome ću govoriti riječ Božju. Često puta sam ja sam sebi kazao, ah, ovaj sigurno neće slušati ono što mu ja govorim. Ali kako ja znam da on neće slušati ako mu nisam niti govorio? Kako? Esse aqui não vai dar certo, esse não vai pra frente. Ovdje, znate, on mi baš ne izgleda ozbiljno. On sigurno neće izaći. Esse só vai ficar na igreja 1 mjesec, 2 mjeseca. On će možda ići 1 mjesec, 2 mjeseca u crkvu. Mas como que eu sei, se eu ainda não falei a palavra de Deus pra ele? Ali kako ja to mogu znati ako mu nikada nisam govorio riječi Božje? Mas tem aquelas pessoas que nós olhamos, não. Esse vai ser cristão. Ali onda ima onih osoba za koje mi kažemo, a da, ovaj će sigurno biti kršćanin. Esse je ovo, vežem je kao pastor. Taj će biti sigurno pastor, gleda mi kao pastor. Esse je muško na igreži. On će biti bravo muško u crkvi. Deus va usa ele. Bog će ga koristiti. Mas quem decide isso não somos nós. Ali to je, nije ono što je Bog zamislio. Jer quem usa je Deus. Jer Bog je taj u stvari koji koristi ljude. A nossa missão é falar a palavra dele. Naša misija je samo da govorimo njegovu riječ. I como fala esse texto, como nós aprendemos esse texto. I kao što govori ovaj tekst, tako nas je naučio ovaj tekst. Que a partir de hoje. Jednostavno, mi smo pozvani da dijelimo riječ Božju. Mas não possamos escolher pessoas. I mi ne možemo birati ljude. Deus ama todos. Jer Bog voli sve. Deus nos deu um livre-arbítrio. A vontade própria. Bog nam je dao, znači, slobodnu volju. Nós podemos fazer o que nós quisermos. I možemo činiti što želimo. Mas Deus tem um plano. Ali Bog ima plan. Deus tem um plano de salvação. Bog ima plan spasenja. Vida verdadeira. Pravi život. I ele não quer isso pra qualquer, pra alguns. I on to nije izabrao samo za pojedine. Ele quer pra todos. On to želi za sve. A palavra dele está para todos. Njegova riječ je za sve. E às vezes nós queremos só para nós e para alguns amigos. I možda mi to samo želimo za sebe ili za neke od naših prijatelja. I que a partir de hoje nós não possamos fazer mais isso. Ali jednostavno, mi ne možemo izabirati, jer to nije u našoj volji, već je to u Božoj. Que
nós possamos olhar para aquela pessoa com amor. Mi jednostavno samo možemo moliti za tu osobu s ljubavlju. O amor de Deus está dentro de nós. Sa tom ljubavlju Božjom koja je u nama. Porque assim como Deus nos amou. Jer kao što je Bog ljubio nas. Bog ljubi sve ostale. Às vezes nós temos uma pessoa matando uma criança. Neki puta mi možda vidimo neku osobu koja je samo dijete. Nós falamos, esse homem não merece salvação. I onda mislimo možda za neku osobu drugu da ta osoba ne zaslužuje spasenje. Esse homem não merece amor de Deus. Da on ne zaslužuje ljubav Božju. Mas eu que tô falando isso desse homem. Ali ono što Bog govori o tom čovjeku. Tô mentindo para outra pessoa. Isto tako vrijedi i za sve druge. Quando eu falo mal dessa pessoa. Jer ja kad govorim o toj osobi, možda govorim loše. Falo do seu pecado. Govorim o njegovom grijehu. Ele matou uma criança. Ele matou. Jer je on ubio dijete. Mas eu menti para uma pessoa. Falei que não é verdade. Ali Bog jednostavno govori. Mas eu menti. Falei que não era verdade. Mas tu? Eu menti para outra pessoa. Falei que você matou a criança. Znači, ja možda govorim o toj osobi nešto loše, da ona ubila dijete, a možda u stvari ono što ja govorim je laž, to nije istina. Ali ta druga osoba kojoj ja govorim o njemu to ne razumije, jer ona je čula informaciju od mene. I koja je diferenca ti eu falar aquilo que não é verdade? I koja je razlika između onoga kad ja govorim nešto što nije istina? I daquele que matou uma criança. I kad govorim o tome da je on ubio to dijete. Pra Deus, nenhum. Za Boga nema nikakve razlike u tome. Pra Deus, pecado é igual. Jer za Boga svaki grijeh je isti. Znači i moja laž i to da je možda ta osoba ubila dijete. Nós sabemos que nós vamos pagar um preço diferente. Mi znamo da ćemo svi na kraju, mi koji smo spašeni, dobiti drugačiju nagradu, znači dobit ćemo nagradu. Mi znamo da ako netko ubije osobu, da će ići, znači u zatvor i da će tamo provesti godine. Jer ako ukradeš nešto, você vai ficar talvez menos do que quem matou uma criança. I vjerojatno ćeš dobiti možda manju kaznu nego što će dobiti one koji je ubio dijete. Nós vamos pagar aquilo que nós fazemos de mal. I mi jednostavno plaćamo za ono što smo učinili loše. Não Deus vai nos fazer pagar. Ali Bog nije taj koji će nas učiniti da mi plaćamo. Nós vamos pagar pelo que nós fizemos aqui na terra. Već jednostavno mi kao ljudi jer smo sagriješili smo morali plaćati za ono što smo učinili na ovoj zemlji. Mas o amor de Deus está sobre nós. Ali ljubav Božja je iznad svega toga, iznad nas. A graça de Deus está sobre nós. Milost Božja je nad nama. Da, com o mesmo tamanho. Sa tom istom mjerom. Deus nos ama do mesmo jeito. I Bog ljubi sve ljude. Então, que nós possamos aprender com essa palavra. I onda ono što možemo naučiti kroz ovu riječ. A não escolher pessoas. Je da ne izabiremo sami ljude. Porque o resultado não é nosso. Jer rezultat nije na nama. O resultado é Deus. Rezultat nije naš, već je Boži. É o Espírito Santo que vai transformar a pessoa. Duh Boži je taj koji će promijeniti osobu. A palavra de Deus diz que essa palavra transforma, não somos nós. I riječ Božja kaže da sama riječ Božja upravo u stvari transformira osobu, a ne mi. I essa palavra transforma pelo Espírito Santo. I ona transformira osobu po Duhu Svetome. I nós só vamos saber se a pessoa vai dar frutos, vai ser uma boa pessoa, se a gente falar da palavra de Deus. I mi ne možemo znati da li će neka osoba donijeti plodove i da li će ona biti dobra i za Boga. Amen. Amen. Que Deus possa abençoar a vocês. I zato neka Bog blagoslovi živote vaše. Que quando ouvimos a palavra de Deus. I da kada čujemo riječ Božju, possamos reagir. Možemo reagirati na nju. Mas da melhor maneira possível. Na najbolji mogući način. Reagindo como a palavra nos diz. Da reagiramo upravo onako kako nas riječ uči. Não de outro jeito. Ne na bilo koji drugi način. É difícil, eu sei. Da, teško je neki puta, ja znam. Mas temos que perseverar.
ali jednostavno trebamo ustrajati kao što se ustraje kad se obrađuje tlo. Jer Bog ima milosti za nas. Amen. Amen.